Predsjednik SDS-a Mirko Šarović predvodit će delegaciju koja će danas posjetiti opštine Ljubinje i Berković i te razgovarati sa načelnicima Stevom Drapićem i Nenadom Abramovićem. Tema posjete biće mogućnost investicije u Hercegovini, posebno u oblasti energetike, najavljeno je iz SDS-a. Osim Šarovića u posjeti dvijema hercegovačkim opštinama, boravit će predsjednik odbora SDS-a za ekonomska pitanja Milan Radović, šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miladin Stanić i načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević.